Uz pomoć i podršku lokalne samouprave opštine Žagubica, Crvenog krsta i Penzijsko-invalidskog fonda, u toku je dodela pomoći penzionerima sa teritorije opštine Žagubica koji do sada nisu dobijali pomoć, a čija je penzija do 15.000 dinara. Dodela pomoći vrši se u prostorijama penzionerskog udruženja Žagubica, a za našu televiziju govorila je Stanija Ognjanović, predsednica udruženja. Imamo oko 100 paketa. U kupovini paketa i davanju pomoći je učestvovala opština sa budžetom, kroz budžet, onda Udruženje penzionera, Crveni krst i neka sredstva je dao i PIO. Tako da će 100 penzionera biti obuhvaćeno ovim davanjima. Ja inače redovno vodim podođe za pomoć, mora da pokaže ček od penzije da bismo znali da li je to validno ili nije. A inače, zašto ne delimo svake godine svakome? To je veliki broj penzionera, oko 3620 penzionera ima naša opština i možete zamisliti da 100 paketa ne može dobiti 3620 penzionera. Ja redovno vodim i uredno vodim, to se vidi ko je kad primio, proverim da li je pomoć primljena i da li treba da tu pomoć dobije. Gospođa Ognjanović ovom prilikom je istakla da su u raspodeli pomoći znatno svojim angažovanjem pomogli poverenici mesnih zajednica. Oni su došli, doneli spiskove, proveravamo ko treba da dobije, ko ne treba, ali mislim da svako naselje prema broju članova treba da dobije. Znači, Žagubica će najviše, pa onda će Laznica, pa će Suvido, pa znači po veličini naselja dobit će se i pomoć i po tome ko nije dobio pomoć do sada. Saradnja uopšte sa opštinskim strukturama i sa Crvenim krstom je na visokom nivou i hvala im veliko, hvala svima u stvari koji dobro bi bilo da imamo i donatore da bi se još više pomoći dalo. Paketi sadrže sredstva za ličnu higijenu, prehrambene i druge proizvode koji će u znatnoj meri pomoći kućni budžet penzionera, a sve što je potrebno za prijavu je poslednji penzionerski ček i potvrda da ste član udruženja penzionera Žagubica.